Dobro večer, na početku o fudbalu. Danas su odigrane tri utakmice 16. kola MTL Premier lige Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Borca prije par minuta završili su meč protiv Tuzlanske Slobode, slavili su 3-1 na gradskom stadionu. Leotar je poražen na gostovanju kod Veleža 1-0, dok je Domovinska Sloga istim rezultatom izgubila na svom terenu od Posušja. Do sva tri boda Velež je došao u netoliko interesantnoj utakmici po veoma lošem terenu u Gabeli. Imali su Mostarci inicijativu tokom cijelog meča, ali konkretnu priliku nisu stvorili sve do 65. minuta, kada je viđen jedini pogodak na utakmici. Strijelac pobjedonosnog gola bio je Pantelić nakon asistencije Andžušića. Tri minute kasnije još jedna velika šansa za Velež. Priliku je imao Andžušić, ali nije uspio da savlada golmana Leotara. Do kraja Trebinjci su imali priliku u 92. minutu preko Aćimovića, ali je golman domaćih odlično intervenisao. Slična utakmica i u Doboju, gdje je domaća Sloga poražena od Posušja. Na utakmici u kojoj je viđeno svega nekoliko prilika, prvi udarac u okvir gola upućen je tek u 77. minutu, kada je Janković šutirao glavom, ali je golman Posušja dobro intervenisao. I kada je izgledalo da će ekipe podijeliti bodove, u 86. minutu za radost gostiju pogađa Boban.